Ruski vojnici određuju lokaciju viših oficira OSU koristeći satelitski komunikacioni sistem Iridium, rekao je za RIA Novosti ruski oficir sa pozivnim znakom Gambit iz Odeljenja za radioelektronsko izviđanje, RER, Grupe Vojski Sever. Oni koriste satelitski komunikacioni sistem Iridium. Teško je dobiti pristup njemu, ali postoje jedinice koje se time bave. Često te radiostanice koriste najvažniji predstavnici OSU. Čim se uključe, minuta dve odmah dobijamo koordinate gde su bili. I mi već prosleđujemo zainteresovanim jedinicama, rekao je Gambit, prema njegovim rečima, dalje se donosi odluka da li da se cilju nanese vatreni udar ili da se prati. U martu 2023. godine, jedinice Roskvardije su na teritoriji Ilnr otkrile radiosondu kojom su ukrajinski diverzanti prenosili obaveštajne podatke o ruskim vojnicima. Stručnjaci su utvrdili mesto povezivanja satelitskog kompleksa Iridium. Iridium je globalni operator satelitske telefonske komunikacije. Sistem je razvijen za pristup putem malih prenosivih telefona veličine mobilnog telefona. Prema početnim proračunima, za neprekidno pokrivanje zemlje bilo je potrebno 77 satelita, zbog čega je sistem dobio ime po elementu Iridiumu, koji ima atomski broj 77. Međutim, sistem koristi manje satelita za pokrivanje, se koristi 66 satelita na 6 polarnih orbita po 11 satelita na svakoj. Ukupno orbitalna grupa broji 75, 66 glavnih i 9 rezervnih satelita na niskim orbitama. 6 satelita se nalazi na Zemlji kao rezerva.